Dragi prijatelji, dobro večer. Dobrodošli u naš prelepi Dom kulture. Večeras imate priliku prisustvovati programu svečanog otvaranja Male sale koja je renovirana uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije u okviru programa Gradovi u fokusu uz projekat Manastir Mileševa 8 vekova pod krilima Belog anđela. U okviru projekta urađena je kompletna scensko-tehnička adaptacija Male sale uz rekonstrukciju podova u Maloj sali i prilaznim hodnicima ka Maloj i Velikoj sali. Naime, izvršena je nabavka scenskih zavesa sa atestima, audio i video opreme, filmskog projekcionog platna, svetlosne opreme. Tako da od večeras posjedujemo jednu savremenu malu salu koja će služiti svim građanima opštine Prijepolje. Posebno sam zahvalni Ministarstvu kulture i informisanja Republike Srbije, koja nam je u ovoj godini pružila nesebičnu podršku, kao i opštini Prijepolje uz koju smo aplicirali za ovaj projekat. Želili smo da ovaj trenutak uveličamo koncertom i započnemo jednu novu priču u Maloj sali Doma kulture. Večeras sa nama je kvartet Mystic Cello, koji čine četiri talentovane mlade čelistkinje, Mima Vrbanić, Nevena Busarac, Marija Pudar i Sandra Grujić. Kvartet su osnovale pre 8 godina i jedinstveni u Srbiji jer na potpuno nov način dočarava muziku. Kada zasviraju, scena se pretvara u magiju jer svaki njihov nastup je svojevrstan performans, neverovatno poigravanje muzikom, modom, šminkom i frizurama, a repertoar šarolik od klasike preko roka do evergreena i etno muzike. Nastupale su sa brojnim umetnicima, ali posebno izdvajaju saradnju sa Sašom Vasićem, Ivanom Kurtićem na pesmi Beovizije, Anom Kokić, Katarinom Bogićević, Nevenom Božović. Također su nastupali na velikom broju festivala i održale koncerte u zemlji i inostranstvu, izdvajaju Chopin Fest, Noć muzeja, muzikom kroz muzej. Ali ipak smatram da će vam najviše reći svirajući. Tako da pozdravite aplauzom naše gošće Mystic Cello.